Pred najveći hrišćanski praznik Uskrs, kompanija Marmil uz podršku humanih ljudi nastoji da obraduje sugrađane koji nemaju sredstva da obezbede bogatu prazničnu trpezu. Pakete hrane, osnovnih životnih namirnica i higijene doniraće socijalno ugroženim porodicama. Naši vjerni potrošači su uvek bili humani, tako će biti i sada. Ideja je da ulepšamo uskršnje praznike i onima kojima je pomoć potrebna, tako da nam se ćemo uspjeti. Kompanija Marmil će u svoje ime donirati 500 robnih paketa, a nadamo se da ćemo s pomoć naših vjernih kupaca da doniramo mnogo više robe. Akciju organizuju u saradnji sa Crvenim krstom Pirot. Mi sa firmom Marmil imamo već dugogodišnju saradnju, odnosno još od poplava, i vrlo uspješnu i stvarno im hvala. To je jedna stvarno društvena odgovorna firma koja kad god treba nešto priskoči nam u pomoć. Ovo je njihova ideja bila i mi smo se naravno priključili tome, vrlo rado naravno. I ono što budemo skupili do Uskrsa bit će podeljeno višečlanim socijalno ugroženim porodicama. Do 8. aprila u supermarketima Marmila, kod pijace i preko puta gimnazije kupci mogu da doniraju robu.